Zbog obilne kiše probleme su juče i sinoć pravile bujične vode koje su plavile objekte, oranice i puteve. Kako je trenutno stanje na području Banja Luke, reći će nam Marko Vejić. Marko. Više u Banja Luci je bilo problema sa nekoliko manjih odrona i izlijevanja bujičnih potoka, srećom bez veće materijalne štete. Sva oštećenja na putevima u Banja Luci uredno su obilježena. Bilo je manjih problema oko gradskog saobraćaja na pravcu Banja Luka-Karanovac i Banja Luka-Debeljaci. Nadležne službe primile su oko 60 poziva građana Banja Luke sa zahtjevom da im se pomogne u otklanjanju posljedica poplava. Sve dežurne ekipe su od jutros na terenu, a s njima je bio i gradonačelnik Banja Luke Igor Radojičić. Evo i opširnijeg izvještaja. Iza mještana Delibašinog sela neprospavana je noć. Sjećanje na poplave iz 2014. još su svježa, pa ih je rast nivoa Vrbasa veoma uplašio. U toku noći sam ustao 2 do 3 puta. Gledao sam stanje Vrbasa ovdje, jer nije jednostavno. Ipak smo mi proživjeli nešto ružno 2014. godine. Ipak, tokom dana u Banja Luci je prestala da pada kiša, pa je i nivo Vrbasa u opadanju. Mještani koji žive u naseljima u kojima je došlo do izlijevanja bujičnih vodotoka saniraju posljedice. Materijalna šteta uglavnom nije velika. Moj gornji dio radnje je ta što se nalazi u udolini, tako da bukvalno sve preko nje ide. A što kažu, hvala Bogu, spremni smo već. Ono, par puta je bilo, tako da nismo imali nešto štete. Imao smo ekipu, ono, brzo smo reagovali se, tako da iznijeli smo. Mještani Dragočeja, Priječana i Česme posjetio je i gradonačelnik Igor Radojičić. Kaže da će svu eventualnu štetu evidentirati nadležne komisije. Službe intervenišu, čiste kanale gdje god je to neophodno. Ima dosta poteškoća sa tim da su kanali zakrčeni, da je bacano smeće, da je bacan otpadni materijal, da je bacano granje i šiblje i time su pravljeni vještačke prepreke za vodotokove i onda su se oni izlijevali. Nešto više problema bilo je u opštini Čelinac. Zaplavljena su područje mjesnih zajednica Štrbe, Jošavka i dio Čelinca, a nekoliko sati u prekidu je bio put Čelinac-Prnjavor. Poplavljeno je nekoliko stambenih i pomoćnih objekata. Ja sam morala da napustim kuću i da idem. Jutro sam došla, vidim da nemam. Nemam stada, nemam šta ću, u kuću mi nije ušlo, ali mi je dosta zida oštećeno. Do kuće je došla s obzirom i to je više godina se borim i borimo. I komšije isto tako. Ja sam radio nasip. Ovo ovdje što se vide, ovo je podzemna voda. Rijeka Vrbanja nije se izlijevala. Meteorolozi najavljuju postepen prestanak padavina, tako da veće opasnosti od novih poplava za sada nema.